U ovom trenutku vaši su dominantne štetočine kako na ratarskim usevima, tako i na povrtarskim i voćnim kulturama. Kada je reč o voćnim vrstama, odgojivačima voća se preporučuje da obavezno obave insekticidni tretman, jer hranići se sokovima na vrhovima mladara, vaši doprinose i brzom sušenju mladara, pa je zaštita više nego neophodna. Objasnila je u izjavi za naš program koordinatorka prognozno-izveštajne službe Snežana Parađenović. Također preporučujemo proizvođačima u voćarstvu da nastave u kontinuitetu zaštitu od čađave krastavosti, jer upravo je ovaj sad period veoma osetljiv, a ona vrši kontinuirani pritisak, tim pre što su askospore sa lišća oslobođene u veoma velikom procentu, znači kišne kapi će uticati da na listove da počinju da klijaju konidi i vrše tu primarnu infekciju. Taj period koji mi otprilike lociramo na kraj juna, eventualno početak juna, ali u ovoj godini, kako pratimo ritam dozrevanja, sva je prilika da će se završiti do, da kažemo, sredine maja. Dešava se intenzivno oslobađanje askospora i uslovi za primarnu infekciju. To je važno, znači, da proizvođači obuhvate svojim tretmanom tu primarnu infekciju kako ne bi kasnije imali sekundarnu infekciju, odnosno širenje simptoma sa već obolelog lišća u krošnji na ostalo lišće. Znači, kad se primarna faza završi, onda je sledi mini period i manji broj tretmana, onda je samo sporadično tretiranje. Zato ovi periodi tretiranja moraju biti ovako intenzivni. Napominjamo, znači, da bi se sprečilo širenje primarne infekcije koja dolazi sa opalog, odnosno prezimalog lišća, tu su te askospore koje vrše infekciju. Takođe se odnosi i na koštičave voćne vrste, znači imamo dominantno prisutne uslove za šupljikavost lišća kod koštičavih voćaka, kao što je stigmina karpofila i ospičavost višnje, to je Blumeriella japi. Znači, ove dve bolesti imamo paralelno sa venturijom, koje u kontinuitetu imaju svoje povodne uslove sa manjim ili jačim intenzitetom, ali u svakom slučaju, znači, ovaj period kad treba da se urade tretmani protiv lisnih vašiju i protiv biljnih bolesti. Što se tiče leta smotavaca, imamo sam početak polaganja jaja na našem terenu, znači tu upravo ovi periodi ovakvog nestabilnog vremena utiču i na dinamiku leta, te je ona neujednačena, imamo i pojedinačne primerke, uglavnom su izletavanja mužjaka, tako da intenzitet položenih jaja što se tiče smotavaca, šljivinog i jabučnog vrlo je nizak. Ukoliko proizvođači imaju potrebu i nađu svojim zasadima jaja, preporučujemo da urade tretman preparatima kao što su harpun, kao što su imidan, znači to su preparati koji se primenjuju na početku polaganja jaja, a to je sad trenutno taj period, znači sam početak polaganja jaja, eventualno, da kažem, u nekim intenzivnijim zasadima gde su štete već unazad godinama veće, znači trebalo bi pažljivije obratiti pažnju, jer možda su tamo i intenzitet polaganja jači na našim pozicijama monitoringa, znači početak polaganja jaja. Šljivin smotavac predstavlja jednu od najznačajnijih štetočina šljive. Najštetniji stadijum ovog insekta je larva koja nanosi ogromne štete u uslovima prenamnoženosti, do kojih neretko dolazi u povoljnim klimatskim uslovima. Leptiri prve generacije polažu jaja u mlade plodove posle precvetavanja, kada plodovi dostignu veličinu koštice trešnje.